Energetska efikasnost znači iskorišćenje manje količine energije za obavljanje nekog posla ili određene aktivnosti. Kada govorimo o energetski efikasnim zgradama, onda mislimo na zgrade koje troše manje energije za zadovoljenje životnih potreba, a misli se na održavanje prijatne temperature, neophodno osvetljenje i druge potrebe za boravak i rad ljudi u zatvorenom prostoru. Obično štednja podrazumeva da se odričemo određenih dobara ili komfora, dok mere energetske efikasnosti ne smeju da umanjuju uslove za rad i život ljudi, odnosno da naruše osjećaj ugodnosti. Srbija već izvesno vreme nastoji da drži korak sa svetom i izdvaja sredstva za povećanje energetske efikasnosti objekata od javnog značaja, a sufinansira i domaćinstva. Polovinom godine realizovan je jedan projekat, a sada je raspisan novi. Opština Vladičin Han podržana je sredstvima ministarstva za aktualni projekat ugradnje solarnih panela. Energetska efikasnost je nova oblast kod nas i ona je još uvek u ekspanziji. Što se tiče solarnih panela, što građane najviše interesuje, opština Vladičin Han je ove godine prošla na konkursu koje je raspisalo Ministarstvo rudarstva i energetike vezano za solarne panele. Projekat će krenuti sa realizacijom početkom sledeće godine. Očekujemo, znači prvo će biti raspisan konkurs za privredne subjekte koji će se javiti na tom konkursu, koji će da izvode radove za ugradnju solarnih panela, a potom će biti raspisan konkurs na koji će moći da se jave sami građani opštine Vladičin Han. Što se tiče solarnih panela, građani će moći da na svojim domovima postave solarne panele jačine do i 6 kW. 50% plaćaju Ministarstvo rudarstva i energetike i opština Vladičin Han, a 50% plaćaju sami građani. To je njihovo učešće, koliki je ukupan iznos? Vrednost, znači projekta Ministarstva rudarstva i energetike i opština Vladičin Han izdvojili su 3 miliona dinara za taj projekat, a građani će takođe, znači ukupno je 6 miliona. A koliko može jedna osoba da dobije? Jedna osoba može, znači, da konkuriše, da postavi solarne kolektore jačine do 6 kW. U projektu je isplanirano da jedan kilovat solarnog panela košta oko 70.000 dinara sa samom ugradnjom. Da objasnimo građanima, to znači da će oni sami moći da proizvode struju dok je, na primjer, lepo vrijeme, dok je leto, a zimi će koristiti to i isporučivaće EPS-u, a zimi će moći to da koristi da ne plaće. Da, građani će, znači, računaju se sunčani dani, naravno u letnjem periodu imamo više sunčanih dana i moći će da proizvode veću količinu znači da koriste veću količinu solarne energije i da to preko kolektora prevode, znači na brojilo i da troše tu struju. Samim tim će da uštede veliki, ušteda će biti kroz nekih 5 do 10 godina se ta investicija isplati građanima. Znači novac koji joj budu uložili moći će da im se povrati za neki period od 5 godina. Znači, najprije će sada privredni subjekti konkurisati, pa tek onda će građani moći da se prijaviti. Konkurs će biti objavljen na stranici opštine Vladičin Han i tu će biti, znači, objašnjeno šta je sve potrebno od dokumentacije građanima da bi mogli da apliciraju za sam projekat. Je li postoje neki uslovi za građane, znači ne mogu baš svi da dobiju? Moći će svi koji budu ispunili uslove koji su navedeni u konkursu. Takođe, najavio bih sledeće godine još novih par projekata koje je sama ministarka Zorana Mihajlović najavila za fasadu i novi projekat za ugradnju novih solarnih panela. Opština Vladičin Han je prošle godine dobila projekat za rekonstrukciju zgrade opštine, što znači da je zamenjen krov, fasada, deo stolarije i kotlarnica. Vrednost tog projekata je 20 miliona dinara i takođe naglasio bih da je već izvođač radova prošao na konkursu i radovi se očekuju, znači izvođenje radova se očekuje već početkom sledeće godine čim građevinska sezona bude krenula. Da, znači to je kompletno će zgrada biti sada energetski efikasna, da. A ove konkurse koje ste najavili, oni će verovatno
nakon ove godine biti? Početkom sledeće godine, već negde februara meseca, krenut će novi projekt i što za fasadu, stolariju i solarne panele. Da. Opština je opredelila u budžetu sredstva za to, takođe će pomagati osim ministarstva? Da, opština će znači za narednu godinu da izdvoji više sredstava nego što je to planirano ove godine, tako da će samim tim veći broj građana moći da se javi na te. Vi sada već imate neku povratnu informaciju, što kažu građani kad dođu ili to zanima? Građani već su krenuli znači, da se informišu o novim projektima koji su pred nama, pogotovo za ove solarne panele, to ih sad jako interesuje pošto je opštini odobren taj projekat. Već prikupljaju dokumentaciju i nadamo se da će biti utrošena sva sredstva koja su planirana. Mislite koliko će, da kažem, ova oblast i sve ovo što je vezano za ovakav vid eto, uštede najveći na odjek kod građana? Pa cilj je da se, pošto mi trošimo mnogo više, čak 4 do 5 puta više energije trošimo nego prosječna domaćinstva u Evropskoj uniji, idemo ka tome da i mi smanjimo znači, potrošnju, da ne bacamo energiju kroz prozor, nego samim tim trošimo i sredstva iz našeg novčanika, znači idemo ka tome da se poveća ta ušteda i da samim tim uštedimo i novac koji bi uložili u nešto drugo. Istraživanjem stambenih zgrada se pokazalo da 85% stambenih zgrada u Srbiji ne zadovoljavaju minimalne uslove energetske efikasnosti. Trenutno stanje stambenog fonda govori u prilog tome da Srbija najveće uštede energije može ostvariti u sektoru zgradarstva. Polako ali sigurno idemo ka tome. Javno preduzeće za komunalno uređenje Vladičin Han bogatije je za još jedno vozilo, zahvaljujući donaciji vlade Japana. Vozilo je namenjeno za održavanje puteva. Reč je o kamionu kiperu sa priključnim alatima koji će imati svoju namenu, posebno u zimskom periodu. Vrednost donacije je oko 82.000 evra. Epidemiološka situacija u opštini Vladičin Han je mirna i stabilna. Broj novoobolelih na dnevnom nivou se smanjuje. U toku ove nedelje bilo je u proseku do 5 novih slučajeva dnevno od 30 pregleda. Od tog broja polovina su prvi, a ostalo kontrolni pregledi. Tome doprinosi povećan broj vakcinisanih prvom dozom vakcine, koji se popeo na 38%. Međutim, i taj broj nije dovoljan za kolektivni imunitet i vraćanje normalnom životu. S obzirom da se približavaju praznici, lekari upozoravaju da je potrebno pridržavati se epidemioloških mera i voditi računa o svom zdravlju.